Gospodin Ičelić, evo u regularnom toku utakmice na jednu loptu u produžetku vaš tim je izgubio Vaš komentar utakmice. Mislim da je jedna je bila košarkaška prestao, zaista dobra večera se republika uživala i, i mi na terenu malo više spresno, ali imali smo, da kažem, u regularnom delu da završimo utakmicu, ponovo su nas poštale slobodno bacati, imali smo poslednji šut Čakotica s tri poeme za pobedu, jedna šut isto Ađića iz Ćoška koji je mogo da reši reši tok utakmice, ali pre svega čestitke slobodi. Nismo imali veliku rotaciju, zato smo pali, da kažem, u nekom produžetku gde je sloboda ušla i pogodila ta, na početku ta dva šuta što je, što je napravilo razliku. Ono što mogu da budem zadovoljno, zadovoljno se s ovim momcima mladim, izvuko sam utakmicu sa Adjem Milovićem, koja je ovaj prva sezona, da kažem, neka gde ima ozbiljnu ulogu, samo kao trener sam uvek mlađima tražio da, da prvo ovaj nauče da dele loptu, dodavanje ovo, ovaj, nažalost danas ovaj novi trendovi ovih šuteva za 3 poena i tako je m, slab nam je bio protok lopte u nekim odlučujućim momentima i to nas je možda koštalo ovaj završnice na kraju. Ova negativna serija po mnogim je povečarašnjim utakmicama nije odraz kvalitete Leotara. Ovo pa Oglovi, znači, Bosna sloboda. Pa jeste, imali smo imamo zaista težak jedan raspored i pa kada stavimo rostere svih tih timova, mi smo možda tu najskromnija ekipa. Evo i svedoci se tu ovaj skromnosti tima. Mi, mi nemamo ni jednog stranca, sve su domaći igrači, u rotaciji imamo osam igrača. Sigurno sa jedna, dva ozbiljna igrača, ja bi, mislim, moj tim bi sigurno došao i do pobjede i protiv Bosne i protiv, ali jednostavno to je ono što, što, što je ovaj uprava želela sa, sa domaćim igračima, koliko ćemo izdržati, jer mnogo je teško igrati sa ovolikim brojem igrača u rotaciji, ali pre svega čestitke svim mojim momcima na pruženoj kartu.